أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Kad ti dođu munafci i reče ti, mi svjedočimo da si ti poslanik Boži. Allah zna da si ti poslanik. Allah svjedoči da oni lažu. Ja Allah. Šta oni još rade? Oni su, kaže, vjerovali, pa su pro nevjerovali. I onda je Allah zapečate njihova srca i oni ne razumiju. Kad ih vidiš, zadiviš se, korpulencija ono. I kad ga vidiš, kaže, kako je prevedeno ovdje? A kad progovore, ti slušaš riječi njihove. Znači, a znaš kako oni plijene? Pravo plijene. Kaže, međutim, ne, ne, ovako, izgled njihov te ushićuje, jala, ono, korpulencija, kad ga vidiš. Ma ne, baš je ono, gentleman. Baja, dobro si da to, Allah, neko. E, baš tako, baš tako. Ono, baja, cool, haha, istakvir. Sluša, kaže, međutim, kaže Allah, oni su šupli balvani, jala. E, Allah kaže, šupli balvani. I to naslonjeni balvani, ono, nije da stoji, nego naslonjeno nešto. Šupli balvani, kaže Allah. I znaš kakvi su oni? Oni su ko, kako li se zove ona životinja i to ima ponašanje. Znaš ona životinja koja vriba, ono, od svakog vriba, boji se od svakog. E da te Allah nagradi, Allah. Kaže Allah za njim, oni misle da je svaki povik protiv njih, svaki gest, a? Je li ja, šta je rekao, je za mene da nešto nije rekao? Kogod nešto progovori, neko kaže, tražit ću ja njega, ono mi kaže, je to mene? Mi ćemo naći te ljude, da neće mene naći. Oni šta god vide, uvijek kontaj da je to protiv njih usmjereno. Što? Zato što su šupli balvani. Pa puše kroz njih, znaš. Kaže Allah, oni su neprijatelji, pripazite se. Pripazite ih se, kaže Allah. A vidite, završetak, a da je jako važan. Allah ih ubio. A čuš te kaže sad, nije rekao, ubijajte ih. Ja Allah. Šta ovo znači? A tamo na drugom mjestu kaže, ubijajte, ali ima granca. Rasulullah s.a.v. znao spisak svih munafika, a nije ih ubio. Znači, pustite, Allah će njih ubijati. Nego vi, iman neka bude jak, pa neka vaš iman guši ih. Zato oni nisu mogli da dijeliju. A danas slab nam je iman, jer zato oni tako javno munafički protiv nas. Ismijavaju se i sa institucijom islamskom, i sa ovim, i sa onim, i sa Ramazanom, i sa, znaš, sa svim se smijavaju, znaš. Što? Zato što nemamo dovoljno snage i imana pa da guši njihovo, znaš. Subhala. O, vjernici, završava sura Munafikun. A ne kaže o munafici, ne, nego o vjernici, a dešava vam se da imate munafička ponašanja i tako, Allah. Svima se nama dešava da ima munafička i ja prvi. O, vjernici, znači Allah ne skida ovaj epitet sa nas. O, vjernici, nailazite na munafička ponašanja. Kazat ću vam koje su to stvari koje dovode da budete munafici. Znači, imaju stvari koje vas ometaju da nemate dozu zikrullaha. Aha, gorivo slabo i zatrokiraš. O, vjernici, nemojte dozvoliti da vas vaša djeca i vaš imetak zabave od zikrullaha. Subhanallah. E, djeca i imetak vas zabavljaju od zikrullaha? Šta smeta, vrate, dragi sestro, imaš pare, kaže, hej, jarabi, kako si mi dao da mogu opredovati? Ma broji čitav dan onda ako treba, razumiješ? Na takav na, a nije ono, ko zna, zna. A namaz? Dobro, ba, važno je biti dobar čovjek u srcu, šta namaz? Ovo, šta namaz? Šta ti fali? I brojiš i kaže, bismillah, hamdul, subhanallah, subhanallah, Allah.
O vjernici, nemojte dozvoliti da vas imet. A prvo rečeno imetak, pa onda djeca. Ali je stavljen jedna dužina ovdje. Ja li da nam ulatu lukom, ja valikum vana. E ulatukum. A, znači djeca vas upravo najviše odvraćaju od zikrullaha. Pare malo manje. Jer vi zaboravate na pare kad ste kući, onda mislite više na djecu. A i kod kuće, kad ste vani, kad ste dobili pare, odmah mislite više na djecu nego na pare same. Javno! Je zato Allah kavela, znači najviše mislite, odnosno djeca vaš najviše zabavljaju od zikrullaha. Kaže Allah, onaj ko to bude uradio, ko bude dozvolio da ga pare, da ga djeca odvraćaju od zikrullaha, on je bankrotirao za sva vremena. Kaže Allah. I onda kaže Allah, dijelite od onoga što vam je Allah dao prije nego što vam dođe preseljenje, da ne biste zapali u takvu situaciju kao oni koji će reći na onom svijetu, ja rabi, možeš li me makice vratiti, pa ću ja onda dijeliti, bit ću dobar, klanjat ću, eto ja rabi, pa ću dijeliti. Kaže Allah, neće Allah odgoditi, kaže, nijednoj osobi ni sa preseljenjem, ni kasnije, ni prije, kada je dođe vakat. Molim Allah Đelešanu da nas učine od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu, i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam na Rasulallahu sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časovu pored sve ashabi da je al-Fatiha.